Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Nadam se da će pauza od državničkih poslova potrajati, kaže predsjednik DPS-a Milo Đukanović. Ali vidjet ćemo koga će DPS za dva mjeseca kandidovati za predsjedničkog kandidata. Neće biti zahtjeva za članstvo Prištine u UNESCO na sjednici izvršnog savjeta u oktobru, kao ni na zasjedanju Generalne konferencije UNESCO u novembru, rekao je ambasador Srbije pri toj organizaciji Ujedinjenih nacija Darko Tanasković. Suživot sa Bošnjacima, trajni dogovor sa Albancima, normalnost u odnosima sa Hrvatskom, očuvanje Republike Srpske, Evropska unija, prijateljstvo sa Rusijom i Kinom. To je srpska realnost, izjavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Neću da se odreknem snova da Republika Srpska i Srbija budu jedno, izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Selektor srpske reprezentacije Aleksandar Đorđević rekao je da povreda Stefana Jovića nije ozbiljna, kao da i on želi da igra u sutrašnjem finalu Evropskog prvenstva u košarci protiv Slovenije. Demokratska partija socijalista će odluku o predsjedničkom kandidatu donijeti najdalje za dva mjeseca, saopštio lider te stranke Milo Đukanović. Lično, vrlo sam relaksiran povodom te i svake druge kandidature. Bio sam predsjednik države i premijer u 7 mandata. Znam da ne može škoditi iskustvo koje posjedujem, makar da ne ponavljamo greške kojih je bilo u prvim fazama bavljenja državnim poslom, a koje su upravo bile posljedica neiskustva i nerazumijevanja šire političko-bezbjednosne slike, rekao je Đukanović za svečani broj Beogradskog Blica. On je kazao da zna i to da je najveće umijeće u svakom poslu blagovremeno dati pravu šansu novim i mladim ljudima. Đukanović je dodao da se nada da će pauza od državničkih poslova potrajati. Razvojni i integracioni procesi u Crnoj Gori koje smo generisali obnovom nezavisnosti uzeli su maha. Moj izbor je da ih pomognem dragocjenim iskustvom iz pozicije predsjednika stranke. No, kako će izgledati odluka DPS-a vidjet ćemo uskoro, naveo je Đukanović. On je kazao da je najveći uspjeh njegove politike očuvanje mira i multietničkog sklada. Govoreći o odnosima sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Đukanović je podsjetio da otkako Srpska napredna stranka i Vučić imaju dominantnu političku ulogu u toj državi, odnosi Crne Gore i Srbije su unaprijeđeni. U tom periodu Srbija je pretežno okrenuta sebi, svom ekonomskom, institucionalnom i demokratskom razvoju, dijalogu sa Prištinom, saradnji u regionu i evropskoj integraciji. Mislim da je to bilo ispravno i da na tom kursu treba istrajati. Jedino tako bit će moguća obnova povjerenja i unapređenje stabilnosti na Zapadnom Balkanu, što nam je zajednički interes, kazao je Đukanović. Dodao je da u ličnoj ravni sa Vučićem ima veoma dobar odnos. Često razmijenimo mišljenja o određenim pitanjima otvoreno i s uvažavanjem, što vjerujem koristi uspješnijem obavljanju naših poslova i razvoju odnosa Crne Gore i Srbije, zaključio je Đukanović. Demokratski front će čekati do 1. oktobra opoziciju da se izjasni o njihovoj platformi, poručio je član predsjedništva Nove srpske demokratije Jovan Vučurović, navodeći da će se nakon toga znati ko je antirežimska opozicija, a ko podržava Demokratsku partiju socijalista. Mi nećemo da se vratimo u parlament, već želimo da radimo zajedno sa ostalom opozicijom smislen posao, da idemo zajedno na proteste, da imamo zajedničke aktivnosti, zajedničkog kandidata na predsjedničkim izborima, zajedničke liste na lokalnim izborima, rekao je Vučurović. On je naglasio da će poslanici DF-a do 1. oktobra čekati odgovor na njihovu platformu, na osnovu čega će povlačiti sljedeće poteze. Bilo bi dosta glupo i DF bi izgledao kao naivna politička organizacija kada bi odlučili da istrajemo samo na onoj politici od koje sitne koristi može da ima recimo jedna ili dvije opozicione stranke, kojima su najvažnije stranačke kalkulacije i pozicija onih koji im osmišljavaju i kreiraju politiku podjela u opoziciji, ocijenio je Vučurović, koji je poslanik DF-a. On je rekao da je kvalitet Demokratskog fronta i nešto što ih izdvaja u odnosu na druge političke strukture, između ostalog u tome što uvijek imaju inicijative, predloge, akciju, kao i spreman odgovor i reakciju na svaku situaciju. Vučurović je poručio da će tako biti i ovog puta. Kako je podsjetio, DF je početkom septembra ostatku opozicije ponudio platformu koja u suštini znači zajedničko djelovanje u nekim važnim segmentima, što je zahtjev najvećeg broja opozicionih glasača. On tvrdi da bi prirodnije bilo da one stranke koje su bile zajedno sa DF-om u bloku za zajedničku državu budu
pridružene tom političkom savezu, a ne Ranku Krivokapiću i Socijaldemokratskoj partiji. Ali mi znamo šta je pozadina ovoga. U Crnoj Gori je na dijelu od tih adresa krađa i prevođenje na drugu stranu, ne samo cijelih stranaka, nego i važnih medija, kako bi se odbranile tekovine Đukanovićevog 21. maja, opravdalo nasilno guranje zemlje u NATO, a izvrši obračun sa organizacijama i pojedincima koji baštine vrijednosti tradicionalne Crne Gore, naveo je Vučurović. Suživot sa Bošnjacima, trajni dogovor sa Albancima, normalnost u odnosima sa Hrvatskom, očuvanje Republike Srbije, Evropska unija, prijateljstvo sa Rusijom i Kinom. To je naš 21. vijek i to se rešava danas, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je u autorskom tekstu za specijalno izdanje Blica povodom 21. rođendana tog lista na temu Srbija u 21. vijeku naveo da budućnost određujemo onim što radimo danas, a građanima Srbije poručio da se pripreme, bore i rade za sadašnjost i današnji dan, jer se u njemu krije svih sljedećih 100 godina. Podsjetivši da su prije 100 godina naši preci rješavali i odredili Jugoslaviju, Vučić je naveo da mi rješavamo i određujemo ponovo Srbiju. Smatra da je to veliki zadatak, ali i zadatak kojeg ne treba da se plašimo, jer, kako navodi, sa stanovišta proviđenja, da mu nismo dorasli, vjerujem da nam ne bi bio ni dodijeljen. Naveo je da ga ponosnim čini činjenica to što nam je dopušteno da mi danas postavimo Srbiju 21. vijeka i uredimo ovu našu balkansku planetu, i to tako što ćemo je obezbijediti od svih mogućih potresa, vulkana i udara. Prema njegovom mišljenju, to je jedini način da izbjegnemo onu zamku koju je istorija postavila pred nesrećne tvorce Krfske deklaracije i da ne postanemo sjutra bilo kome izgovor, nego da budemo primjer. Ukazao je da je potrebno da više radimo i vjerujemo u sebe i da je to program za budućnost. Vučić je naglasio i da Kosovo i čitav region danas jeste upravo naša budućnost, naša sjutrašnjica. Vučić je ukazao da mi drugu planetu nemamo i da smo je naslijedili sa prostim zadatkom da u njoj živimo danas, da bi drugi poslije nas mogli isto to da rade, ali mnogo lakše sjutra. Zahtjeva za članstvo Prištine u UNESCO neće biti na sjednici Izvršnog savjeta u oktobru, kao ni na zasjedanju Generalne konferencije UNESCO u novembru, rekao je ambasador Srbije pri toj organizaciji Ujedinjenih nacija Darko Tanasković. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković rekao je da nije realno očekivati novi zahtjev Prištine za članstvo u toj organizaciji ove godine. Nije realno očekivati novi zahtjev za sjednici Izvršnog savjeta UNESCO u oktobru i na zasjedanju Generalne konferencije UNESCO u novembru. Iz više izvora imamo sasvim pouzdana saznanja da ovoga puta tog zahtjeva neće biti, a onda i da nemamo, već su rokovi praktično prošli za bilo kakvu ozbiljnu kampanju, podnošenje zahtjeva i slično, tako da to ne treba očekivati, ali mislim da u svakom slučaju Priština i pokrovitelji Prištine neće odustati od svog strategijskog cilja da osvoje, kako oni kažu, što više međunarodnih organizacija. Tanasković je kazao da je vrlo značajno što Srbija nastavlja da radi ono što nije kampanja, već stalno, uporno dokazivanje jednog katastrofalnog civilizacijskog stanja na Kosovu i Metohiji. Stanje u Republici Srpskoj je stabilno, vlada i parlament funkcionišu normalno. Stabilnost je za nas, zbog pozicije Srpske, pitanje života i smrti, jer želimo da budemo zajedno sa Srbijom, rekao je na otvaranju manifestacije Dani Srpske u Srbiji u Narodnom pozorištu u Beogradu predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Neću da se odreknem snova da Republika Srpska i Srbija budu jedno. Vjerujem da je u ovom svijetu prestalo kažnjavanje zbog snova, a ja to sanjam i da vam iskreno kažem, radim na tome. I želim da Srpska bude u Srbiji, šta god o tome rekli u Briselu i State Departmentu, rekao je u svom obraćanju Dodik. Predsjednik Srpske je kazao da je lako biti Srbin u Srbiji i Republici Srpskoj, ali nije u Crnoj Gori i Makedoniji. Zato je predsjednik Vučić predložio da se napravi deklaracija oko koje moramo da se okupimo. Dodik je rekao i da razmišlja treba li Republiku Srpsku uopšte predstavljati u Srbiji, jer ona pripada Srbiji, a Srbija njoj. Zašto je dobio veliki aplauz u sali Narodnog pozorišta. Razne nesreće pravile su podjele na rijekama za jedan srpski narod. Nije prvi put da postoje dvije srpske države. Bila je Kraljevina Bosne i Hercegovine i Carevina Srbija.
i onda su ih osporavali i pokušavali da podijele. Republika Srpska i Srbija danas mogu da nose i odbrane nacionalni identitet. Ove dvije države imaju najbolju saradnju i Srbija je Srpskoj uvijek pružala pomoć. Mnogi su zbog toga što su ih voljeli proganjani i tamničeni. Dodik je naglasio i da je vrlo bitno što je predsjednik Vučić okrenuo pogled ka Republici Srpskoj, pa tako danas zajedno gradimo škole, vrtiće, mostove, Podrinje sa obje strane mora biti cilj naših zajedničkih projekata. Drinu moramo da vidimo kao rijeku koja povezuje, a ne razdvaja. Obilježavanje Dana Srpske u petak je blagoslovio i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej. On je rekao da je ova svetkovina praznik jedinstvenog naroda. Patrijarh je naveo da je misija Srpske pravoslavne crkve mir na ovom podneblju i sloga u narodu. Zajedno moramo da stvaramo i sadašnjost i budućnost, moramo njegovati jedinstvo u svemu, da se održimo, opstanemo i odupremo svim negativnim silama. Dani Srpske trajaće do 21. septembra i održavaće se u 20 gradova. U Vranju, Novom Sadu i Subotici bit će održana 3 privredna skupa, a Veliki ekonomski forum organizovaće se u Vili Republike Srpske u Beogradu. Iako je bilo najavljeno, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nije se pojavio na svetkovini, njega je predstavljao izaslanik Nikola Selaković. Tu su još bili ministri Ivica Dačić, Zoran Đorđević, Nela Kuburović, Aleksandar Vulin. Selektor srpske reprezentacije Aleksandar Đorđević rekao je da povreda Stefana Jovića nije ozbiljna, koliko se u prvi mah činilo, kao i da on želi da igra u sutrašnjem finalu protiv Slovenije. Odbrana je ključ uspjeha protiv Slovenaca, kaže Đorđević. Urađena je magnetna rezonanca, nema veće povrede, u pitanju je distorzija zgloba. Stefan hoće da igra, rekao je Đorđević novinarima u Istanbulu. Mnogo imaju zasluga za sve ovo, najviše zasluga imaju igrači, oni su takvu hemiju među sobom napravili, oni su ratnici i na kraju krajeva i pobednici, i donali su ovaj mali korak ka u stvari medalju, a mali korak ko zna čemu, gde možemo da završimo. Mirni smo, staloženi, bili smo ovde u ovim momentima, mnogo nas, znamo šta nas čeka, igramo protiv najbolje ekipe na šampionatu, apsolutno, igraju jednu fenomenalnu košarku, igraju košarku punu talenta, tehnike, fizike, vica, lepote na kraju krajeva, nama je da na neki način, ne na neki način, sigurno na svim načinima da odgovorimo na tom. Govoreći o pripremama za veliko finale protiv Slovenaca, Đorđević je rekao da će dan pred meč iskoristiti za oporavak, dok će u nedjelju prije podne imati trening i posljednje pripreme pred meč. Imamo maksimalno poštovanje prema Sloveniji. Igraju odlično, dobro su uvođeni i imaju podršku sa tribina, rekao je Đorđević. Đorđević je rekao i da je odbrana ključ uspjeha u finalu, kao i da njegov tim ne treba da se zadovolji do sada postignutim na evropskom prvenstvu. Za ovo radimo, za ovo se spremamo, momci su ovo zaslužili i hvala im na tome, rekao je Đorđević. Analizirajući sjajnu šutersku seriju Slovenije protiv Španaca, Đorđević je rekao da se u Americi poslije pobjede sjeku mrežice, ali da Slovenci mogu slobodno da odnesu i cijelu tablu. Nikada nisam vidio toliko pogođenih trojki o tablu koliko su oni imali, rekao je Đorđević. Teniska reprezentacija Srbije povela je protiv Francuske u polufinalu Davis Kupa, pošto je Dušan Lajović pobjedio Luku Puja poslije 4 seta, da bi Jo-Wilfried Tsonga potom donio izjednačenje Francuskoj, pobjedivši Lasla Djera u 3 seta. Govoreći o meču protiv Puja, Lajović je naveo da mu je taktika bila da mijenja ritam kad god to može. Taktika nije uvijek sve, ali danas je upalilo, pobjedio sam, rekao je Lajović i dodao da je prije meča bio pun emocija i da je pokušavao da ostane miran. Lajović je u četvrtom setu propustio nekoliko meč lopti i priliku da meč završi ranije. Srpski teniser Laslo Đere rekao je da je malo razočaran poslije poraza od Jo-Wilfrieda Tsonge u polufinalu Davis Kupa, ali je istakao da njegova ekipa i dalje ima šanse za pobjedu. Bio sam veoma uzbuđen jer prvi put igram Davis Kup i to pred toliko navijača. Osjećao sam pritisak, ne mnogo. Dobro sam počeo, stvari su išle dobro, ali je Tsonga počeo odlično da servira polovinom prvog seta. Nisam znao kako sa tim da se izborim do trećeg seta. Igrao je agresivno, koristio svoj odličan forehand, rekao je Đere.
Nadmetanje teniskih reprezentacija Francuske i Srbije u polufinalu Davis Kupa nastavljeno je danas duelom dublova u kome se Nenad Zimonjić i Filip Krajinović sreću sa Pierre Hughes Herbertom i Nikolasom Mahutom. Vrijeme u Crnoj Gori sutra pretežno sunčano, u popodnevnim i večernjim satima uz prolazno na oblačenje mjestimično kiša ili pljusak i grmljavina, prvenstveno u južnim i centralnim predjelima. Vjetar povremeno umjeren do pojačan, u sjevernim predjelima pojačan jak južni. Jutarnja temperatura od 8 do 19, najviša dnevna od 21 do 29 stepeni. Podgorica pretežno sunčano i toplo. U poslijepodnevnim ili večernjim satima uz prolazno na oblačenje uslovi za kišu ili kratkotrajno pljusak praćen grmljavinom, vjetar povremeno umjeren južni, jutarnja temperatura oko 18, najviša dnevna do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti Srpske radiotelevizije. Detaljnije se možete informisati na našem sajtu srpskenovine.cg.com. Želimo vam prijatno poslijepodne.